studentskom odmaralištu na Paliću održava se 29. po redu takmičenja u programiranju logičkih kontrolora, čiji je ovogodišnji domaćin Visoka tehnička škola strukovnih studija. Politehnička škola danas je širom otvorila vrata za sve zainteresovane đake 8. razreda subotičkih osnovnih škola, koji su želeli da se upoznaju sa obrazovnim profilima, đacima i profesorima u ovoj školi. Ponovo su dozvoljene posete pacijentima u opštoj bolnici Subotica. Košarkaši Spartaka pobedom nad ekipom Heliosa iz Slovenije plasirali su se u polufinale drugog po jačini regionalnog takmičenja. Kade i tuš kabine vaših snova. Sve za vaše kupatilo. Vodovod i kanalizaciju na jednom mestu. Posetite salon kupatila Fontana. Čeka vas kupatilo vaših snova. Fontana.rs ili 553-910. Najveći salon keramike u Subotici, Fontana. Dobroveče, poštovani gledaoci. Moje ime je Jasmina Tatić, a vi pratite Infoblok i u Eko televizije. U studentskom odmaralištu na Paliću održava se 29. po redu takmičenje u programiranju logičkih kontrolora, čiji je ovogodišnji domaćin Visoka tehnička škola strukovnih studija. Takmičenje traje 3 dana, a okupilo je 25 ekipa sa univerziteta u Srbiji, Mađarskoj i Rumuniji. Miloš Radević je student master studija na smeru mehatronika, robotika i automatizacija na Fakultetu tehničkih nauka u Novom Sadu. On je deo tročlane ekipe ove visokoškolske ustanove koja je po prvi put ove godine uzela učešće na takmičenju. Takmičenje može biti veoma komplikovano sa strane zato što zahtijeva intenzivno pripremanje, pogotovo zato što je nama još prva godina, a sa druge strane treba ukomponovati i teorijske aspekte sa praktičnim, a mi smo se spremali u prostorijama našeg fakulteta, jer nam je fakultet obezbijedio opremu i tu smo ja, moja koleginica Milad Savasović i kolega Nemanja Žuljev zajedno proteklih par dana teoriju zajedno prelazili, radili zadatke, testirali, vježbali konekciju, povezivanje, tako da mi smo zadovoljni što smo spremili, a opet na takmičenju ćemo dobiti nepoznat zadatak pa ćemo vidjeti kako ćemo se tu snaći. Visoka tehnička škola strukovnih studija iz Subotice se 2012. godine priključila takmičenju u programiranju PLC-ova, a ove godine je preuzela ulogu domaćina i po prvi put dovela takmičenje u Srbiju, koje inače svake godine organizuje drugi univerzitet ili fakultet. Ove godine na takmičenju učestvuje 25 ekipa sa po 3 studenta sa univerziteta iz Srbije, Mađarske i Rumunije, a Visoka tehnička škola strukovnih studija iz Subotice je jedina visoka škola koja učestvuje. Oni će se takmičiti u programiranju tih malih uređaja koji su u stvari mozak današnjih industrijskih mašina. Znači danas ako pogledamo bilo šta, bilo kakav robotizovani sistem ili tako nešto, najverovatnije se u upravljanju krije programirani logički kontroler, znači to je nešto vrlo aktuelno danas u industriji i vrlo traženo. Dakle, to bi bilo to. Prvog dana je teoretski deo, drugog dana je jedna stvarna tehnologija koju niko ne zna, zato je sakrivena ovde kod nas u prostoriji, trenutno ovde gospod jednici rade, a trećeg dana je jedna takozvana virtualna tehnologija, mora da se isprogramira i to mora da proradi. Takmičenje u Subotici traje od 16. do 18. aprila, a studenti će za to vreme pokazati svoje znanje u programiranju logičkih kontrolera. Politehnička škola danas je širom otvorila vrata za sve zainteresovane đake 8. razreda subotičkih osnovnih škola koji su želeli da se upoznaju sa obrazovnim profilima, đacima i profesorima u ovoj školi. Pored manifestacije Otvorena vrata u školskom objektu u Harambašićevoj ulici prvi put održani su dani zanata. Manifestaciju Dana otvorenih vrata u Politehničkoj školi posetili su osmaci gotovo svih subotičkih osnovnih škola. Među zainteresovanim osmacima bili su đaci osnovne škole Sečenj Ištvan, Milica Makić i Relja Bedić, kojima je na listi želja obrazovni profil tehničar multimedija u Politehničkoj školi. Idemo u osnovnu školu Sečenj Ištvan, planiram da upišem tehničar multimedija, dvoumim se, jer nije mi politehnička na prvoj. Prvo mi je za policiju, pošto smo se već prijavili, ako me ne prime, onda ću u politehničku za tehničar multimedija. Pošto volim da fotografijem, da snimam, tako to. To mi je omiljeno stvar da radim. Turistički tehničar ili forenzičar, tako. Ostao želje još, ne znam.
Prema planu upisa, Politehnička škola će u narednoj školskoj godini upisati 240 đaka u 9 odeljenja na 5 područja rada, na 3 nastavna jezika, srpskom, mađarskom i hrvatskom. Na području rada, geodezije i građevinarstvo, đaci će moći da se školuju na obrazovnom profilu arhitektonski tehničar, dekorator zidnih površina, operator osnovnih građevinskih radova, a na području rada, hemija, nemetali i grafičarstvo, na obrazovnom profilu tehničar za digitalnu grafiku i internet oblikovanje. Na području rada, šumarstvo i obrada drveta, na obrazovnim profilima tehničar tehnologije drveta i oblikovanja nameštaja i operator za izradu nameštaja. A na području rada, kultura, umetnost i javno informisanje, bit će obrazovni profil likovni tehničar i tehničar dizajna interijera, dok će na području rada elektrotehnike biti obrazovni profil tehničar multimedija. Što se tiče novog smera tehničar tehnologije drveta i oblikovanja nameštaja, to je u stvari smer koji smo mi imali i ranije. Na tom smeru učenici uče da oblikuju nameštaj, da ga projektuju, uče pomalo i da tehnike izrade nameštaja i enterijera. Dakle, tu negde imamo taj smer koji je na području rada, šumarstvo i obrada drveta. Dakle, to je novi, ali da kažemo stari smer koji je samo promenio nekako naziv. Prvi put ove godine organizovani su i dani zanata kako bi približili zanatska zanimanja učenicima koji planiraju da nastave obrazovanje na trećem stepenu. U školskom objektu u Harambašićevoj ulici danas su imali priliku da se oprobaju ulozi molera, zidara ili parketara. Nakon završetka planiranih radova na dogradnji i adaptaciji objekata predškolske ustanove Naša radost, kapacitet će biti povećan za oko 500 mesta. Nakon završetka radova kapacitet će biti dupliran u vrtićima Sanda Marijanović na Prozivci i Mandarina na Radijalcu. Za ove investicije obezbeđena su sredstva u iznosu od 200 miliona dinara. Sada sledi izbor izvođača od kog zavisi dinamika radova, a nadogradnja vrtića Mandarina planirana je do kraja juna, vrtića Sanda Marijanović do septembra meseca. Također planirana je adaptacija prostora u Đurđinu i Tavankutu za potrebe vrtića. Nadam se ćemo uskoro se i proširiti sa objektima u Tavankutu i Đurđinu. Naravno, i nadogradit ćemo dva naša postojeća objekta, to su Mandarina i Sanda Marijanović, odnosno objekat na Radijalcu i na Prozivci. Tu ćemo otvoriti još po 4 nove grupe, tako da će nam se kapacitet značajno povećati i nadam se će sve biti gotovo nešto već do juna meseca, nešto u toku juna meseca, a nešto do početka sledeće obrazovno-vaspitne godine u septembru, tako da će nam se verovatno kapacitet značajno povećati. A što se tiče radova, onda da kažem da pripremamo, uskoro će početi rekonstrukcija centralne kuhinje i nju planiramo da završimo tu negde do početka ili do kraja na mesec. Vidjet ćemo od izvođača kako budu brzo izvodili radove. Naš predlog je da se to što pre uradi, ostale ta treća faza se završi. Tehnička dokumentacija je potpuno pripremljena, tako da očekujemo uskoro i javnu nabavku vezano za izvođenje radova. Ponovo su dozvoljene posete pacijentima u opštoj bolnici Subotica. Posete su dozvoljene utorkom i četvrtkom u periodu od 15 do 16 časova i subotom i nedeljom od 14 do 16 časova. Vanredne posete pacijentima moguće su jedino uz dozvolu načelnika službe, odnosno odeljenja, navodi se na sajtu Opšte bolnice Subotica. U prostorijama mesne zajednice Čantavir sutra će biti održana zdravstvena akcija Selo u pohode u periodu od 8 do 10 časova. Građani će imati priliku da prekontrolišu krvni pritisak i šećer u krvi, kao i da odrade FOB test koji određuje prisustvo minimalnog krvarenja u stolici, kao i test na depresiju. Dijabetičarima će biti omogućen pregled očnog dna kako bi se uočile promene koje ova bolest može izazvati. Svi posetioci akcije imaće priliku da izmere težinu, visinu i da utvrde svoj indeks telesne mase. Merenja će se vršiti na vagi koja određuje i procenat masnog tkiva, vode i viscelarne
krvne masti, meri mišićnu i koštanu masu i određuje konstituciju tela. Preciznija merenja će dati i mogućnost da se kompletnije sagleda status uhranjenosti i daju preciznije uputstva i saveti u vezi sa ishranom, unosom tečnosti i fizičkom aktivnosti. Lekari Doma zdravlja i Zavoda za javno zdravlje će deliti savete o značaju preventivnih i screening pregleda, a pušači će dobiti savete za prestanak pušenja. Tokom trajanja akcije, volonteri Crvenog krsta će podeliti pakete hrane i higijene socijalno najugroženijim stanovnicima ovog naselja. Udruženje za borbu protiv šećerne bolesti organizuje u petak radionicu pripreme voćne salate za decu pod nazivom Voće i povrće za svakog ko hoće. Radionica počinje u 11 časova u Mađarskom kulturnom centru Nepker. Ulaz je slobodan za svu zainteresovanu decu, njihove nastavnike i roditelje. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Subotici po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u ovom gradu podneće krivičnu prijavu protiv 18-godišnjeg Subotičanina i 26-godišnjeg muškarca iz okoline Sombora zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo teška krađa, dok će po nalogu zamenika tužioca Višeg javnog tužilaštva u Subotici biti podneta krivična prijava i protiv 16-godišnjaka također iz Subotice za isto krivično delo. Sumnja se da su oni u toku prethodne noći u jednom subotičkom naselju iz kamiona ukrali naftu. Policija ih je ubrzo identifikovala i nedaleko od lica mesta pronašla 4 kanistera sa naftom, crevo, rukavice i 2 šavcigera. Naknadnim pretresom kuće 16-godišnjeg Subotičanina pronađena je i jedna lovačka puška, jedna malokalibarska puška i više komada municije različitog kalibra, koji će nakon veštačenja biti predmet daljeg postupka. U narednih nedelju dana za saobraćaj će biti zatvorena Rudić ulica, na delu od kružnog toka sa ulicom Matka Vukovića do kružnog toka kod gimnazije Svetozar Marković. Ulica će biti zatvorena zbog radova koje će izvoditi javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija, a koje se odnose na sanaciju kvara na magistralnom cevovodu i dovođenju podloge kolovozne konstrukcije u celoj širini kolovoza u stanje pre havarije. Obustava će trajati do 23. aprila. Slede informacije iz sveta sporta. U utakmici četvrtfinala Kupa Srbije u fudbalu za žene igračice Spartaka ostvarile su pobedu protiv ekipe Spartak DOO rezultatom 9:0, iako je posle prvih 45 minuta bilo 5:0. Obe ekipe se okreću obavezama u okviru play-offa. Ekipa Borisa Arsića u narednom trećem kolu dočekuje ekipu Crvene zvezde, dok će devojke Spartaka DOO gostovati u Zemunu protiv sastava Sloge. Košarkaši Spartaka plasirali su se u polufinale drugog po jačini regionalnog takmičenja. Tim Vladimira Jovanovića i u drugoj utakmici četvrtfinala pobedio je predstavnika Slovenije ekipu Heliosa sinoć pred svojom publikom, bilo je 79:68. Imao je domaći tim dosta problema sa upornom i disciplinovanom ekipom iz Slovenije. U većem periodu igre gosti su se uglavnom branili zonskom odbranom, da bi u posljednjoj četvrtini igrači Spartaka serijom 11:0 potvrdili polufinale. Naredni protivnik subotičkoj ekipi biće poznat posle meča Široki MZT Skoplje. Miloš Milisavljević, igrač domaćeg tima, sinoć je odigrao 150. utakmicu u dresu Spartaka. Mi smo imali tu tri cilja. Prvi je bio znanstvena fantastika, dobiti 14 razlike ovu ekipu Spartaka i sa ovom našom ekipom nemoguće. Druga je bila da možda dobijemo utakmicu, a desila se ova treća. Odrali smo korektnu utakmicu sa mladom ekipom, sa Bernardom 19 minuta, Mahkovićem 21 i 7 Mirtića, kao što sam rekao, bez Džitea, i očekivano imali smo probleme sa, to su velika tijela, agresivna ekipa, iskusna, i naravno izgubili smo skok, 18 ofenzivnih skokova Spartaka, ali generalno ova utakmica je za nas bila ok i idemo bez nekog razočaranja na autobus. Ako pitaš bilo kog trenera, on će ti reći na primjer da bi svaki trener voli na primjer da ima te poene raspoređene. Nije to ideja, ko što nije bila ideja, ne može da bude. Bilo bi mi drago da može tako, ko što nije bila ideja da, ne znam, u Domžalama iskoči bar na koliko iskočio, ali iskočio, ima jako dobru utakmicu. Tako da danas se ispostavilo da svi su, skoro svi igrači su imali
ajde kažemo, ne isti učinak, ali približno isti učinak, ovaj, što sigurno mene kao trenera može da raduje, ali opet kažem, taj napadački deo nekako mi uspemo da napravimo. Međutim, ovaj, mislim da i prolazak polufinala i eventualno, odnosno ulazak u finale i eventualno osvajanje aba dva lige, pre svega će ovaj, zavisiti od odbrambenog dela. I u tom, kažem, polažem dosta nade, mislim da možemo daleko bolje nego prvo poluvreme, mislim da možemo čak bolje nego drugo poluvreme, sad dok sam neskroman, ne znam, vidjet ćemo, ali ovaj, uzdam se u ove moje igrače. Subotički tim nema puno vremena za odmor, pošto ih za dva dana očekuje meč u Čačku protiv ekipe Borca u okviru razigravanja za prvaka Srbije. Proteklog vikenda Beograd je bio centar plivačkih zbivanja u regionu. Na dve velike plivačke manifestacije nastupali su i takmičari Spartaka, ostvareni su više nego dobri rezultati. Kadeti plivačkog kluba su učestvovali na memorialnom plivačkom mitingu Aleksandar Latinić Šuki za mlađe takmičarske kategorije. Osvojene su 4 zlatne, 5 srebrnih i 2 bronzane medalje. Za najuspešniju takmičarku proglašena je takmičarka iz plivačkog kluba Spartak Petra Botka, Lena Torbaji i Miša Novović također su imali zapažene rezultate. Uporedo je bilo održano i takmičenje u kategoriji do 12 godina i mlađi. Osvojeno je 14 medalja i 3. mesto u ekipnom plasmanu. Svi takmičari koji su nastupali osvojili su medalje. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica sutra će privremeno biti isključen sa elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika radovi se odlažu. Od 9 do 10 časova struje neće biti u Nosi, ulicama Šupljak 635A do 657, Nosa 633 do 666, Salaši u okolini. Od 9.05 do 12 časova struje neće biti u Podgorskoj ulici. Od 9.10 do 14 časova ulicama Jelene Čović 51 do 86, Borivoje Mišića od broja 1 do 17, Ištvana Rutaja 16, 18, 27, 32, 34, Josipa Slavenskog do broja 18, od 11 do 12 časova u ulicama Studenička, Oromska, Bele Bartoka između Studeničke i Livke Šandora, Livke Šandora u okolini, a od 13 do 13.30 u ulicama Gutenbergova 2 do 16, Parna strana, Kodalj Zoltana 26, Heroja Pinkija 65, 72 i 74. Da pogledamo sada kakve nas vremenske prilike očekuju sutra. Sutra umereno oblačno, duvaće umeren severoistočni vetar, minimalna temperatura 7 stepeni, a maksimalna dnevna 16 stepeni. Osobe sa srčanim i respiratornim oboljenjima mogu osjetiti izvesne tegobe usled očekivane biometeorološke situacije. Od meteoropatskih reakcija mogući su umor, glavobolja i nesanica. Učesnicima u saobraćaju savjetuje se dodatna opreznost. Na kraju još jedno podsjećanje na najvažnije vesti. U studentskom odmaralištu na Paliću održava se 29. po redu takmičenje u programiranju logičkih kontrolora, čiji je ovogodišnji domaćin Visoka tehnička škola strukovnih studija. Politehnička škola danas je širom otvorila vrata za sve zainteresovane đake 8. razreda subotičkih osnovnih škola, koji su želeli da se upoznaju sa obrazovnim profilima, đacima i profesorima u ovoj školi. Ponovo su dozvoljene posete pacijentima u opštoj bolnici Subotica. Košarkaši Spartaka pobedom nad ekipom Heliosa iz Slovenije plasirali su se u polufinale drugog po jačini regionalnog takmičenja. Bio je ovo Infoblog. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje uz naš program.